Novak Djokovic je Australijan Open. Djokovic je izgubio na sudu, ništa od odbrane titule u Melbourneu, bit će deportovan. Najbolji teniser sveta izgubio je slučaj pred Saveznim sudom u Australiji, što znači da će biti deportovan iz te zemlje i neće moći da nastupi na Australijan Openu. Najbolji teniser sveta Novak Djokovic je izgubio slučaj pred Saveznim sudom u Australiji, što znači da će biti deportovan iz te zemlje i neće moći da nastupi na Australijan Openu. Sudije su odbili njegovu žalbu nakon što je australijska vlada Djokoviću, koji je nevakcinisan nedavno drugi put u kino vizu, označivši ga kao pretnju po javno zdravlje. Time su prekinute sve nade da će Djoković pokušati da odbrani titulu u Melbourneu i osvoji 21. rekordni Grand Slam. Djoković navodi da je izuzetno razočaran, ali da poštuje presudu. Neprijatno mi je što je minulih sedmica sva pažnja bila na meni, nadam se da sad svi možemo da se posvetimo igri i turniru koju volim, naveo je on u saopštenju. Sarađivaću sa nadležnim organima u vezi sa mojim odlaskom iz zemlje, dodao je. Djoković je prvi meč trebao da odigra u ponedeljak kada turnir počinje. Tokom ročišta pred tročlanim većim Djokovićeva odbrana je bezuspešno tvrdila da su razlozi koje je dala vlada nevažeći, nelogični. Nije poznato gde će Djoković otići iz Australije, kao ni kada će biti deportovan, a naloženo mu je i da plati sudske troškove. Također bit će mu određena trogodišnja zabrana ulaska u Australiju, ali postoji mogućnost da za to dobije izuzeće. Djoković je do sada 9 puta osvajao Australian Open, a odbranom titule došao bi do rekordnog 21. Grand Slema, što bi debatovao najboljem teniseru u istoriji znatno usmerili u njegovu korist. Švajcarac Roger Federer, Španac Rafael Nadal i on trenutno imaju po 20 Grand Slamova.